model koji često ističemo i to će biti destinacija bez ikakve sumnje u prve dve sa Beogradom, će se takmičiti vrlo brzo oko broja dolazaka i domaći, i strani turista i broja noćenja. I to želimo da primjenimo druge banje. Soko banja prati taj trend. Mi ćemo prvi put 2020. godine imati hotel sa 4 zvezdice. To je isto naš kuriozitet da se hvalimo sa hotelom i 4 zvezdice u jednoj od važnih turističkih destinacija. Ali, nažalost, takva je situacija bila. Mi do